U Visokoj medicinskoj školi u Ćupriji u toku je treći sajam obrazovanja, odnosno NoFest, na kome se prvog dana predstavljaju brojni fakulteti i visoke škole, a drugog dana sve srednje škole iz Pomoravlja. NoFest je zvanično otvoren predstavljanjem organizatora i suorganizatora, a član NoTeama o organizaciji trećeg sajma obrazovanja kaže. Ono što karakteriše sve sajmove do sada je su organizovane posete uz besplatan prevoz za učenike iz svih opština u Pomoravlju, tako da ciljna grupa od 20.000 učenika iz celog Pomoravlja generalno dolazi na naš sajam obrazovanja. Cilj je približiti učenicima iz Pomoravlja i visokoškolsko obrazovanje, mogućnost zapošljavanja, profesionalnog usmjerenja, ali i naučno obrazovanje. Mi dovodimo nekoliko instituta, institut Mihajlo Pupin, Geografski institut Jovan Cvić, još neke profesore i naučnike, koji bi kroz naučno obrazovanje privoleli, da tako kažem, tu decu da se usmjere ka tom putu i da vide koje su mogućnosti kasnije koji čekaju u životu. 28 fakulteta i visokih škola predstavilo se tokom prvog dana NoFesta. Vojno-medicinska akademija ove godine prvi put ima svoj stand na sajmu obrazovanja. Predstavnici Univerziteta odbrane, odnosno Vojne akademije, Medicinskog fakulteta, Vojno-medicinske akademije i Vojne gimnazije, svih vojnih škola koje su u sklopu Univerziteta odbrane, danas su prisutni ovdje na regionalnom sajmu obrazovanja u Ćupriji po pozivu organizatora. Cilj našeg boravka danas ovdje jeste da se prikažu vrijednosti koje naša vojska nosi i uslovi i mogućnosti koje pruža za školovanje mladog kadra, pošto nam je trenutno u toku konkurs za upis u vojne škole i akademije. Stand Man Sebija je veoma privlačan zbog Rubikove kocke i ostalih igračaka za domišljate, a o tome kako postati član, lokalni koordinator Mense za Pomoravlje kaže. Članstvo u Mense je moguće postići samo uspešnim rešavanjem testa inteligencije i tu je potrebno da se postigne rezultat preko 131 pokatilov ili 148 po Katilovoj skali, a 131 po Wexlerovoj skali. Pa ukoliko se postane, može se postane član MENS-a. A MENS je organizacija koja ima niz aktivnosti i recimo, pokazat ću vam, ima niz SIG-ova. Tu su svi oni koji su zainteresovani za određene aktivnosti, bilo da je to druženje, bilo da su neke naučne stvari u pitanju, mogu da se organizuju članovi. Da li je reč samo o putovanjima, sportskim aktivnostima, druženju, zabavi, igrama ili nekim drugim interesovanjima, to je u Mensi organizovano kroz SIG-ove, a to su interesne grupe. Pa neko putuje, neko se druži samo ili bavi logičkim igricama, a neko pokušava da kroz... Postoji recimo jedan vrlo aktivan deo, segment rada Mense, to je NTC sistem učenja koji vodi Ranko Rajović i on se bavi stimulisanjem razvoj inteligencije na nižem uzrastu, tako da je velika njegova saradnja sa vrtićima i osnovnim školama. Robotika i programerstvo predstavljeni su kroz projekat Biblioteka +++, a plusevi u nazivu projekta programerima označavaju unapređenu verziju. Autor projekta smatra da je ovo posao budućnosti. Smatram da je programiranje profesija budućnosti, međutim postoji problem što je težak početak, teško je početi sa programiranjem. Mi uz pomoć edukativnih alata, kao što su Lego roboti, kao što su blokli video igre koje su dostupne putem našeg web sajta bpp.rs, pokušavamo da privučemo što veći broj mladih i da je zainteresovamo za ovu perspektivnu oblast. Generalni pokrovitelj sajma obrazovanja je opština Ćuprija, a pored NoTeama su organizatori su Ćuprijska gimnazija i Visoka medicinska škola strukovnih studija.